Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika, vijesti dana. Narodna skupština Republike Srpske kasno sinoć usvojila budžet i ekonomsku politiku za 2015. godinu. Poslodavci i sindikat potpisali memorandum o saradnji. Izvršena primopredaja dužnosti u vladi Republike Srpske. Koalicija na nivou Bosne i Hercegovine teško će opstati, izjavio predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Poslanici Srpske liste u parlamentu samoproklamovanog Kosova napustili današnje zasjedanje. Evakuisani svi putnici sa zapaljenog grčkog trajekta, poginulo 5 ljudi. Sutra oblačno sa snijegom. Narodna skupština Republike Srpske kasno sinoć usvojila je budžet u iznosu od 2 milijarde 33 miliona maraka i ekonomsku politiku za 2015. godinu. Ekonomska politika koja je dobila glas 44 poslanika u narodnoj godini slijedit će program rada vlade, odnosno oporavak privrede i njen rast, reformu javnog sektora, fiskalnu konsolidaciju, očuvanje socijalne sigurnosti i evropski put. Budžet za 2015. godinu podržalo je 46 poslanika. Usvojen je i prateći dokument Zakon o izvršenju budžeta za sljedeću godinu, kao i odluka o dugoročnom zaduženju Republike Srpske u iznosu od 281,5 miliona maraka i kratkoročnom u iznosu od 88,6 miliona. Poslanici nisu podržali dnevni red 5. posebne sjednice, čije su održavanje zatražili poslanici SDS-a, SRS-a, PDP-a, NDP-a, a koja je trebalo da bude posvećena situaciji u Bovar banci. Predsjednik NDP-a Dragan Čović smatra da je poslanička većina koja nije usvojila dnevni red 5. posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o stanju u Bovar banci saučesnik u prikrivanju kriminala u ovoj finansijskoj instituciji. Čović tvrdi da se situacija u Bovar banci u Narodnoj skupštini opet može raspravljati prilikom razmatranja godišnjeg izvještaja o radu Agencije za bankarstvo Republike Srpske, ali da će tada biti kasno. Čović istakao da će uslijediti prijave Agenciji za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, tužilaštvu BiH, okružnom tužilaštvu Banja Luka, specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal. Čović je upitao zašto više od 30 miliona konvertibilnih maraka u Bovar banci nije konvertovano u kapital i tako spašena banka i vezana preduzeća. Vlada Republike Srpske grčevito je spašavala Balkan Investment banku i dokapitalizovala je sa više od 40 miliona maraka. Očekivali smo da će ovog puta voditi račune i o deponentima Bovar banke, a ne voditi akciju spašavanja onih koji su upetljani u kriminal, rekao je Čović. Govoreći o ekonomskoj politici i budžetu za narednu godinu, Čović je naveo da će u tom periodu 3 mjeseca potrošnje morati da se finansiraju iz kredita. Poslanik SDS-a Tomica Stojanović rekao je da je predsjednik Narodne skupštine Nedjeljko Čubrilović izigrao opozicione poslanike jer im nije pružena ni mogućnost da glasaju o dnevnom redu posebne sjednice. Poslanik PDP-a Slaviša Marković smatra da je ministar financija Zoran Tegeltija kao najodgovorniji za stanje u Bovar banci trebalo da pronađe bilo koje rješenje osim likvidacije i da vlada ovaj problem pokušava da gurne po tepih. On je rekao da Tegeltija nije htio da prihvati njegov amandman da se u poziciji za socijalno zbrinjavanje radnika koji su u procesu privatizacije i likvidacije preduzeća ostali bez posla obezbedi 1 milion konvertibilnih maraka i za radnike Bovar banke. Predstavnici Unije udruženja poslodavaca Konfederacije sindikata radnika i Unije sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske potpisali su danas u Banja Luci memorandum o saradnji kojim žele podstaći socijalni dijalog, kolektivno pregovaranje i generalno razvijati kulturu dijaloga u Srpskoj. Memorandum su potpisali predsjednici Unije udruženja poslodavaca Predrag Zgonjanin, Konfederacije sindikata radnika Obrad Belenzada i Unije sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske Željko Šukalo. U cijeloj priči nije bilo predsjednice Saveza sindikata Republike Srpske Ranke Mišić. Parafi i rukovanje u zadovoljne osmijehe potpisnika memoranduma o razumijevanju označili su novi početak u istoriji Republike Srpske, ali istovremeno glavobolju za Savez sindikata. Kako je predviđeno, strane potpisnice u buduće će jedinstveno nastupati pred nadležnim institucijama i davati aktivan doprinos prilikom kreiranja i izrade strateških važnih dokumenata. Nezadovoljni sadašnjom konstelacijom odnosa, na mala vrata uveli su priču o utvrđivanju reprezentativnosti Saveza sindikata na čelu sa Rankom Mišić.
Iako još nisu okončali sudske sporove i stvorili formalne preduslove za to, uvjeravaju da ih niko ne može spriječiti da se ujedinjuju. Jel to nekome se ne sviđa što ima neko ko razmišlja malo drugačije u odnosu na oni koji već postoje? Mi smo dali iz Unije masu podataka i novih zakona koji su bitni za zdravstveni sistem, koji će prvo olakšati vama, znači vama kao pacijentima, da dođete kod nas, da dobijete uslugu, da budete zadovoljni. Ali i da mi budemo plaćeni za ono i da odgovaramo za ono što mi damo vama. Za sada se to nama ne da. Zašto? Zato što moraju se onda ljudi u vladajućim strukturama moraju taj komoditet poremetiti. Ako mislite da pravimo nekakav pandan odnosima u ekonomsko-socijalnom dijalogu između sindikata, Unije udruženja poslodavaca i vlade, to u ovom slučaju nije riječ, mada bismo mi iz Unije udruženja poslodavaca čisto mi bili vrlo sretni da postoje sindikati koji su isto tako da postoje dva ili tri sindikata da imaju određenu opciju, kako bi se reklo, konkurencijske utakmice. I u Uniji zaposlenih u zdravstvu Srpske pozdravljaju ovaj dokument koji je, kako ocjenjuju, istorijski i koji bi trebao doprinijeti tome da se ispravi nepravda kojom je, kako smatraju, pogođen dio radnika. Smatram da u buduća vremena neće biti a priori pravo jednih da odlučuju ime nas svih ostalih, da će se ovim putem i naš glas čuti, a jedina i prava istinska želja je da svim zaposlenima bude bolje. Potpis na memorandum stavili su i predstavnici Konfederacije sindikata Republike Srpske i oni od njega mnogo očekuju. Vrlo molestivi naći prijedni društava u proizvodnji da radnik od plate može prehraniti svoju porodicu mjesec dana. I u takvim situacijama vrlo dolazi se do dileme koja svrha rada. Ako ja radim mjesec dana, ne mogu za to para što zaradim prehraniti svoju porodicu. I s druge strane, mislim da u tom smislu Konfederacija sindikata je bila otvorena i uvijek i spremna za razgovore i vođenje dijaloga, ne u smislu vođenja dijaloga odnos veći i manji ili poltronstva, nego svoje stavove ima uvijek. Bitno je da omogućimo da radnici ono što zarade to i dobiju. Nismo na strani neradnika i to je veoma bitno. Ponavljam, na strani smo radnika i njihova prava ne smiju biti ugrožena. Kako je najavljeno, potpisnici memoranduma koji je stupio na snagu danom potpisivanja zalagaće se između ostalog i za nastavak tripartitnog dijaloga u Srpskoj koji je, kako tvrde, sada zapao u ćorsokak. Zalagaće se i za reformu fondova sa posebnim naglaskom na onaj zdravstvenog osiguranja. Konkretizacija aktivnosti predviđenih memorandumom svjetlo dana ugledat će planom koji bi trebao biti sačinjen u narednih mjesec dana. Unija udruženja poslodavaca Srpske izričita je da zakon o radu treba promijeniti i naglašavaju da se od toga ne odustaje. Predstavnici strukovnog sindikata doktora medicine Republike Srpske kategorični su da socijalni dio koji drži Srpsku mora da živi od svog rada. Donošenje novog zakona o radu i niza drugih sistemskih zakona je neminovnost ukoliko vlada želi da spriječi totalni kolaps privrede u Srpskoj, jasan je stav privrednika. Bez njega može se, kažu, očekivati crni scenario. Postojeći, objašnjavaju, neravnopravan položaj stavlja savjesne i nesavjesne poslodavce, a konačan ceh prebija se preko kičme radnika koja je, kada se pogleda trenutna konstelacija stvari, već dovoljno pogurena. Mi smo nastojali da će vlada i ove godine u tom smjeru da krene i da napravi iskorake u rasterećenju privrede na bilo koji način, kako fiskalni, tako parafiskalni nameta, i u principu da će uzeti mnogo štošta iz ekonomske politike i budžeta koji smo mi predložili. Postoje deklarativno navedene skoro sve stvari koje smo uveli, osim što su navedene tako bez određenih vremenskih razgraničenja, kad treba da budu, zašto treba da budu, kako će da budu i čime će da budu finansirane sve te stvari. Od onoga što smo tražili, znači o varijanti, a to vam govorim, reprograma javnog duga, nema u ekonomskoj budžeti varijante od javnih nabavki, nema i nema o zaštiti domaćeg proizvoda, onoga što smo mi tražili. Da su promjene neophodne i to odmah poručuju i iz zdravstvenog sektora. Smučilo im se, kažu, da budu na repu događaja i da o njihovoj sudbini odlučuju drugi. Traže da budu plaćeni za svoj rad, kao i bolje uslove rada. Kako to izgleda kada radite, a niste plaćeni za svoj rad, naveli su na primjeru bolnice u istočnom Sarajevu. Samo što je to, kažu, samo kap u moru istih ili sličnih slučajeva. Zašto da paušalno se plaća
recimo direktoru bolnice da se u feding da, ovaj, kako se zove, za platu, a za ostalo sve što ima, ovaj, kad na vrbi rodi grožđe. Zbog čega? Ako je dogovor i ako ja sam uradio toliko posla, hoće da mi se plati to. Jer ja sam to zaradio, dajući svoju uslugu. Kod nas u zdravstvenoj postoji cijena usluge. Korijenite promjene i sa njihovim provođenjem početi odmah iza praznika, kaže i Obrad Belenzada, konfederacija sindikata na čijem je čelu zalaže se za poboljšanje nivoa radničkih prava, ali trenutna situacija i kaže takva da ne obećava mnogo. Za oko mu je zapala i činjenica da su, kako kaže, budžet i ekonomska politika za 2015. godinu kontradiktorni. I on je u načelu za novi zakon o radu, i to iz više razloga. Mi da smo zadovoljni staranjem u društvu i vođenjem socijalnog dijaloga u tom smislu, vjerojatno danas do ovoga ne bi im došlo. Ali smo nezadovoljni ukupnim stanjem u društvu. Pogotovo smo nezadovoljni odnos prema privredi i radnicima koji rade u privredi i koji stvaraju novu vrijednost. Najugroženija kategorija ovog društva nisu penzioneri, nego nezaposleni, poslije njih su radnici koji proizvode i rade u preduzećima. Jer vi malo pa ćete čuti da radnici nisu primili 10 plata, 15, 20 i tako dalje. Otkud nekom pravo da čovjek koji radi u mjesec dana nije isplatio platu? Ili otkud nekom pravo da porezi doprinosi nisu uplaćivani godinama? Pa sad kažemo duguje privreda, ne znam, države milijardu maraka za porezi doprinosi. Obrnuto, nije tačno. Zgonjanin, Femić i Belenzada saglasni su da je prethodna godina po mnogo čemu jedna od najgorih u istoriji Srpske. Nadaju se da će sljedeća 2015. biti u svakom smislu bolja. Ipak, ako se po jutru dan poznaje, a godina u ekonomskom smislu po budžetu i ekonomskoj politici, očekuje nas još jedna vrela godina, prepuna neizvjesnosti. Ali kažu da nada zadnja umire. Vlada Republike Srpske održala je danas u Banja Luci radnu sjednicu na kojoj je izvršena primopredaja dužnosti između ministara iz 14. i 15. saziva. Na sjednici je razgovarano o rasporedu rada Vlade Republike Srpske u narednom periodu, te zakazana prva redovna sjednica koja će biti održana sutra u 9:30, saopšteno iz Biroa Vlade Republike Srpske za odnose s javnošću. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović smatra da će buduća vladajuća koalicija na nivou Bosne i Hercegovine, koju će činiti njegova partija, SDA, DF i Savez za promjene, teško opstati u naredne 4 godine. Očigledno je da se koalicija na nivou BiH lagano pretvara u čisto matematičku koaliciju koja služi samo za raspodjelu pozicija, rekao je Čović. Čović je za Pres Republika Srpska rekao da se plaši da će Bosna i Hercegovina dobiti izvršnu vlast koja će vrlo brzo zapjeti oko ključnih životnih stvari. Čović je napomenuo da ako to bude tako, pa čak i u manjem obimu, to neće biti ono što su očekivali, zbog čega je realno da se vrlo brzo dogodi prekompozicija. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine izrazio nezadovoljstvo zbog sporosti formiranja vlasti u federalnim kantonima, čime se otežava formiranje vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Čović je rekao da nema ništa protiv imenovanja Denisa Zvizdića za mandatara za Savjet ministara BiH, jer je njegovo imenovanje stvar izbora unutar SDA. Kada je riječ o evropskom putu Bosne i Hercegovine, Čović vjeruje da će BiH u 2015. godini podnijeti aplikaciju za kandidatski status. Lider Demokratskog fronta Željko Komšić upozorio je da su konstituisanje kantonalnih vlasti i izbor delegata za Dom naroda Federacije BiH prva stvar koja se mora završiti, jer su rokovi već prošli. Komentarišući raspodjelu pozicija sa koalicijonim partnerima SDA i HDZ BiH, Komšić je rekao da je Demokratska fronta dosta snizila kriterijume. Nismo ništa tražili kada je riječ o broju ministarstava, ali su nam rekli da moramo biti u izvršnoj vlasti. Međutim, ako smo u izvršnoj vlasti, onda treba da imamo princip na osnovu kojeg ćemo se ravnati, rekao je Komšić novinarima u Sarajevu. Predsjedavajući predsjedničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović smatra neefikasnim protekli četvorogodišnji mandat parlamentarne skupštine BiH i ističe da očekuje da će sadašnji biti efikasniji. Zamjenik predsjedavajućeg predsjedničkog doma parlamenta BiH Mladen Bosić ocijenio je da je ova godina u BiH prema svim ocjenama i rezultatima bila loša za sve građane Bosne i Hercegovine i Republike Srpske kao i Federacije BiH. Predsjedavajući predsjedničkog doma Šefik Džaferović očekuje da će Bosna i Hercegovina u narednom periodu snažnije iskoračiti na euroatlantskom putu i dati veći zamah zapošljavanju razvoju ekonomije.
Prema njegovim riječima, predstavnički dom Bosne i Hercegovine trebalo bi da na narednoj sjednici 15. januara na dnevnom redu ima pitanje imenovanja mandatara za sastav Saveta ministara Bosne i Hercegovine. Što se dakle mene tiče i što se tiče SDA, evo da odmah kažem, nema nikakvog razloga da se čeka. To je moglo da bude i danas na ovoj sjednici. Ali očigledno je da postoje uslovljavanja tog procesa sa procesom u entitetu Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, to je javnosti poznato. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta BiH Mladen Bozić očekuje da predsjedništvo Bosne i Hercegovine što prije imenuje mandatara za savjet ministara BiH, tim prije jer je njegovo ime već poznato s obzirom na to da je SDA na tu funkciju predložila Denisa Zvizdića. Ja ne znam zašto je potrebno sad dodatno vrijeme za to, pošto svi znamo ime mandatara koji može dobiti podršku većine u predstavničkom domu. Ja vjerujem da će predsjedništvo u najkraćem roku i proglasiti mandatara koji očigledno ima skupštinsku većinu iza sebe i da ćemo u što je moguće bržem vremenu formirati novi savjet ministara koji treba da počne da radi svoj posao. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta BiH Mladen Bosić rekao je da se nada da će konflikti na političkoj sceni preći u fazu dogovaranja i na neki način na bolje promijeniti ukupan politički ambijent u institucijama koje bi konačno trebalo da funkcionišu u punom kapacitetu i rade u interesu građana. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da ključni politički cilj treba da bude jačanje autonomije i snage institucija Srpske. Niko nema pravo u Republici Srpskoj da bude nezadovoljan informisanjem medija ukoliko ono ostaje u profesionalnim okvirima, rekao je Dodik na prijemu za novinare. Apelovao bih za veću odgovornost za javno izgovorenu riječ i više istine u informisanju. Javno mnjenje u Srpskoj mora da bude stabilno i pozitivno, a ne depresivno, rekao je Dodik. I načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević organizovao je danas novogodišnji prijem za privrednike, kulturne i sportske radnike i medije sa područja ove lokalne zajednice. Kovačević je naglasio da je ova godina bila veoma izazovna i teška, ali da je opština uz jaku finansijsku disciplinu uspjela da je uspješno finansijski završi, izrazio nadu da će iduća godina za opštinu Pale biti još uspješnija. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević je naglasio da je 2014. godinu obilježila teška finansijska situacija, ali da su najveće posljedice ostavile majske poplave koje nisu zaobišle ni Pale, a izazvale su veliku materijalnu štetu. Mi smo kao opština uspjeli da realizujemo brojne projekte, da saniramo sve te štete kao što je put prema Olovači, sanacija brojnih klizišta, most Rogovšćima, finansijska pomoć stanovništvu koje je pogodile poplave koje su prouzrokovale njihove štete u njihovim domaćinstvima. Da u pitanju realizacija projekata koje smo mi planirali, možemo da budemo zadovoljni jer smo ove godine krenuli sa izgradnjom nastavka šetališta i trga. 20. augusta je potpisan taj ugovor, zatim brojni drugi projekti koje sam malo prije probrajao kao što su put u Ćemanovićima, put u Bogovićima, ulica Ivana Kosančića u Dušanovu. Načelnik je istakao da opština planira da i u 2015. godini nastavi niz projekata, a u planu je završetak trga, rekonstrukcija Univerzitetske ulice. Želim da kažem da isto tako planiramo dosta projekata i u 2015. godini gdje ćemo da završimo trg. U planu je završetak Univerzitetske ulice, rušenje baraka, tako da ćemo definisati novi centar. Ja mislim do 20. augusta da novi centar Pala treba da bude završen, izgrađen i mnogi drugi projekti koji ćemo realizovati po drugim mjesnim zajednicama kako bi zadržali ravnomjerni razvoj. Kovačević je rekao da je u toku realizacije prve faze projekta revitalizacije vodovodnog sistema vrijednosti od oko 1.600.000 konvertibilnih maraka, a do 2016. godine treba uložiti 5.200.000 konvertibilnih maraka i napomenuo je da je ovaj projekat veoma važan za opštinu jer će biti smanjeni gubici vode. Pripadnici kriminalističke policije MUP-a kantona Sarajevo uz podršku pripadnika službe za suzbijanje organizovanog kriminaliteta i korupcije uprave kriminalističke policije MUP-a Srpske pretresli su danas prostorije preduzeća Intersoft Sarajevo koje koristi Intersoft u Sarajevu. Pretres je izvršen prema naredbi kantonalnog tužilaštva Sarajevo. Pretres se vrši zbog postojanja osnova sumnje da je izvršeno krivično djelo član 174 stav 2 Krivičnog zakona Republike Srpske, saopšteno iz MUP-a Srpske. Predstavnici portala Kliks pozvani su početkom decembra na informativni razgovor u MUP Republike Srpske i to po nalogu specijalnog tužilaštva Srpske.
Pavlović International banka završava poslovnu godinu uspješno sa ukupnom aktivom od 216 miliona konvertibilnih maraka i ostvarenom dobiti od 1,4 miliona KM, saopšteno je danas iz ove banke. Direktor banke Aleksandar Vičanović ocjenjuje da je time potvrđena ispravnost poslovne strategije i učvršćena osnova za uspješno poslovanje banke u budućnosti. Navodeći da je Pavlović banka domaća banka sa domaćim kapitalom i da spada u red manjih banaka, Vičanović ističe da likvidnošću i sve većim povjerenjem klijenata uspijevaju ostvariti povećanje tržišnog učešća i pored kapitalnog mnogo značajnije strane konkurencije. A preduzeću Nova Romanija sa Sokoca Poreska uprava Republike Srpske deblokirala je žiroračun, a na osnovu ugovora o poboljšanju efikasnosti rada koji je ova firma potpisala sa vladom Republike Srpske. Očekuje se da bude uplaćeno 22.000 konvertibilnih maraka, potvrdila je vršilac dužnosti direktora ovog preduzeća Nada Amović-Mačar. Na sastanku sindikalnog odbora Nove Romanije ona je rekla da će sredstva biti ravnomjerno raspoređena svim radnicima. Ona istakla da očekuje pozitivne pomake u vezi sa potpisivanjem ugovora sa strateškim partnerom iz Italije. A snijeg koji je padao proteklog vikenda nije izazvao veće probleme u saobraćaju na području Bjeljine, a ekipe zimske službe su čistile nanose sa kolovoza pa su putevi na području ovog grada prohodni. U preduzeću Bjeljina put za našu televiziju je potvrđeno da se na području Semberije i Majevice saobraća usporeno, ali bez zastoja. Snijeg je u prijepodnevnim satima uklonjen sa saobraćajnica i trotoara u centru grada, kažu u preduzeću Bjeljina put zaduženom za održavanje gradskih ulica, kao i za 330 km magistralnih i regionalnih puteva, dok je za čišćenje trotoara u gradu zadužen AD Komunalac Bjeljina. Ekipe su noćas cijelu noć radile, tako da smo održali prohodnost puta. Jedino imamo problema na regionalnom putu 458 od na dionci od Lopara do Površnica u mjesto Veselinovac. Imamo aktivno klizište i tu je trenutno neprohodno. Prioritet je sam centar grada, znači površina ispred Skupštine opštine, ispred kulturnog centra, trotoari pored suda i svi ovi pješački prelazi. Mi praktično sve te poslove radimo po nalogu stambeno-komunalnog. Čak u određenim momentima, iako ne dobijemo nalog, mi uradimo određene površine, praktično usredsređeni smo skroz da ne bi došlo do kakvih problema u gradu i da grad bude očišćen od snijega i od ledenih površina. Iako meteorolozi najavljuju veoma nisku temperaturu i do minus 20 stepeni Celzijusovih, u Bjeljina putu kažu da nisu zabrinuti jer imaju sopstveni abrazivni materijal i dovoljno soli. A što se tiče građana Bjeljine, putevi bi mogli biti i bolje čišćeni. Klizavo je puno i nisu dobro očišćeni putevi. Da li ste zadovoljni kako je očišćena Bjeljina od snijega? Moglo je i bolje biti. Pogotovo zbog ulica, konkretno kada se vozi klizave su ceste, to je nezgodno, mogli su to malo i bolje uraditi. Kako je očišćena Bjeljina danas od snijega? Jako zadovoljan, samo što nisam vrat slomio. Valjda će sutra biti bolje ako Bog da malo da otopli. Nisu htjeli soli da baci šakom, vidite kako. Ja sam iz Beča. Jeste li zadovoljni kako je očišćena Bjeljina? Ne. Zašto? Na što se odnose konkretno zanimljivo? Mislim, u Beču kod nas, ovo si dužan ispred radnja da očistiš skroz. Ako bi sad nešto se desilo, odgovarao bi onaj koji je ovdje u radnji, koji je vlasnik. Znači, ovo je moralo se očistiti, ja mislim. Već čim je pao sneg, trebalo bi. Ne samo u Beču, dužni smo i kod nas da ispred poslovnih objekata i dvorišta čistimo snijeg, podsjećaju nas iz komunalne policije, te da će prema svim licima koji se ne budu pridržavali navedenih mjera biti izrečene sankcije u skladu sa važećim zakonskim propisima. Komunalna policija nije ni prošle godine, a vjerovatno nećemo ni ove godine ići baš tako rigorozno odmah u startu. Mi ćemo prvenstveno ići sa upozorenjima, davanjem savjeta, pravljenjem zapisnika, izricanjem rješenja u kojima ćemo nalagati da se to odmah uradi i tek ukoliko se kontrolisana lica ili kontrolisani subjekti ne odazovu tom rješenju, odnosno ne ispoštuju to rješenje, onda ćemo tek biti prinuđeni da izričemo kaznene mjere za neizvršenje rješenja koje su predviđene 100 maraka. Podsjećamo da je i zabranjeno iznošenje i gomilanje snijega i leda iz dvorišta, bašta i drugih slobodnih površina na ulice i trotoare, zatim bacanje snijega i leda ispred zgrada na saobraćajnice, slivnike i šahtove. A iz Centra javne bezbjednosti Bjeljina apeluju da vozači budu oprezni i vožnju prilagode uslovima puta, te podsjećaju na neophodnost posjedovanja zimske opreme.
Na Jahorini vikend je protekao sa mnogo snijega, novih gostiju i dobrog skijanja. Ski staze su veoma dobro urađene, a visina utabanog snijega na stazama je 45 cm, a na planini od 60 do 70 cm. Portparol Olimpijskog centra Jahorina Ivana Lizdek rekla je da je Jahorina apsolutno spremna da dočeka sve goste koji namjeravaju da na ovoj olimpijskoj ljepotici provedu novogodišnje i božićne praznike. U Olimpijskom centru Jahorina su najavili da bi od 1. januara u funkciji trebalo da bude i noćno skijanje, što će biti posebna atrakcija za sve goste Jahorine. Tradicionalni božićni koncert u organizaciji Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta Sarajevo i ove godine biće održan 5. januara u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Kako je najavljeno na pres konferenciji, jednosatni koncert donijet će zanimljiv i bogat program za sve muzičke sladokusce. Koncert će otvoriti i zatvoriti hor Srpsko-pjevačkog društva Srbadije iz Bijeljine. Božićni koncert koji se održava petu godinu za redom i koji ove godine proslavlja svoj mali jubilej održat će se 5. januara u Narodnom pozorištu u Sarajevu, a u organizaciji Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta iz Sarajeva. Ovo je peta godina da Prosvjeta organizuje Božićni koncert, što znači da ove godine slavimo jedan mali jubilej i sa ponosom možemo reći da ovaj koncert postao tradicionalan. Ovom prilikom želio bih samo da se zahvalim svima onima koji su nam i prethodne i ove godine pomogli u organizaciji koncerta, bez kojih sigurno ne bi mogli, a to je u prvom redu Narodno pozorište Sarajevo, koje nam svake godine ustupa besplatno salu, zatim našim pokroviteljima, sponzorima, donatorima i svima onima koji su nam pomogli oko organizacije ovog koncerta. Jednočasovni koncert donijeće zanimljiv i bogat program za sve muzičke sladokusce, kojima će se, pored muzičkih ansambala iz Sarajeva i Istočnog Sarajeva, predstaviti i hor Srpskog pjevačkog društva Srbadija iz Bijeljine, kao i grupa Klapa Panon iz Novog Sada. Pored ovih gostiju iz Novog Sada i iz Bijeljine, ovaj centralni blok će biti popunjen našim domaćim snagama iz Sarajeva i iz Istočnog Sarajeva, tako da ćemo i ove godine imati veliki broj izvođača, imat ćemo zanimljiv program, koncert će trajati kao i prethodnih godina oko sat vremena, što smatramo da je idealna mjera, i njime ćemo kao i svake godine ući u obilježavanje božićnih praznika i malo dati dodatnog čara toj prazničnoj atmosferi. Generalni partner božićnog koncerta je BH Telekom, a između ostalih dugogodišnji medijski sponzor je OSM Televizija. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je rekao da za Srbiju Kosovo nije, niti ikada može biti država, te istakao da očekuje da Priština ispuni svoj dio briselskog sporazuma. To je naša južna pokrajina. Srbija želi da razgovara o normalizaciji odnosa sa Prištinom, bez obzira na to što zna da se nije saglasila sa Albancima o statusu, rekao je Đurić. Povodom izjave predsjednika Srbije Tomislava Nikolića da je vrijeme da Beograd pokrene inicijativu i izvuče maksimum za Srbe, te da se vidi šta znači krilatica dobrosusjedski odnosi i šta se od Srbije očekuje, Đurić je rekao da dobrosusjedski odnosi mogu da se uspostavljaju samo između država. Đurić je rekao da treba sačekati platformu za Kosovo koju je najavio Nikolić, ali da je sasvim sigurno da su okviri ukupnog ponašanja države Srbije po pitanju Kosova i Metohije omeđeni ustavom i voljom naroda i građana Srbije. On je rekao da je Srbija spremna za zajednicu srpskih opština. Đurić kaže da se nadom i velikim očekivanjima gleda na nastavak dijaloga Beograda i Prištine 9. februara u Briselu, a očekuje da i Priština ispuni svoj dio briselskog sporazuma, prije svega u oblasti telekomunikacija i energetike. Poslanici Srpske liste u parlamentu samoproklamovanog Kosova napustili su današnje zasjedanje zbog odbijanja Komisije za financije da prihvati amandmane na prijedlog budžeta za 2015. godinu, koje se odnose i na investicije i projekte na području 4 opštine sa većinskim srpskim stanovništvom na sjeveru Kosova. Član predsjedništva parlamenta Jasmina Živković izjavila je novinarima da je 9 poslanika Srpske liste napustilo zasjedanje zbog toga što nije prihvaćen ni jedan od 10 amandmana na prijedlog budžeta. Uz predviđeno znatno manje izdvajanje sredstava za opštine sa sjevera Kosova, budžetska sredstva su umanjena i za opštine Parteš i Klokot južno od Ibra.
Predviđenim budžetom za 2015. godinu ne obezbeđuju se sredstva za osnovne elementarne uslove za život za srpski narod na Kosovu. Ne samo to, nego i ne postoji ozbiljna sredstva i ozbiljna namera kada se govori o povratku onih koji su se već izjasnili da žele da se vrate na Kosovu i naravno otvaranje vrata za one koji bi želeli da se vrate na Kosovu. Kandidat SDP-a za predsjednika Hrvatske Ivo Josipović osvojio je 38,53% glasova, dok je na drugom mjestu Kolinda Grabar-Kitarović iz HDZ-a sa 37,12%. Podaci su Državne izborne komisije nakon 98,17% obrađenih listića sa današnjih predsjedničkih izbora. Na trećem mjestu nalaze se kandidat organizacije Živi zid Ivana Sinčić sa 16,46%, dok je kandidat Saveza za Hrvatsku Milan Kujundžić osvojio 6,29% glasova. Nevažećih listića bilo je 1,6%. Prema ovim rezultatima Josipović i Kitarovićeve ići će u drugi izborni krug koji će biti održan za 14 dana, a izlaznost na izborima bila je 47,11%. Ljekari i ostalo medicinsko osoblje Kliničkog centra Crne Gore u Podgorici te bolnica u Baru, Beranama i Bijelom polju štrajkovali su danas 30 minuta, čime su izrazili nezadovoljstvo zbog, kako su saopštili, neprimjerenog privođenja njihovih kolega u slučaju inficiranih beba iz Bijelog polja. Na platou ispred odjeljenja za dječje bolesti Kliničkog centra Crne Gore okupilo se više od 100 ljekara koji su na taj način iskazali podršku kolegama koji su prethodnih dana privođeni na saslušanje. Iz svijeta, italijanska mornarica saopštila je da je okončana evakuacija svih putnika sa broda Norman Atlantic i da su na njemu ostali samo članovi posade. Prema posljednjim podacima, broj poginulih u požaru koji je juče izbio na italijanskom trajektu nedaleko od ostrva Otonoj povećan je na 5. Spasioci su danas pronašli tijela još 4 poginula putnika. Italijanski premijer Matteo Renzi saopštio je da je spaseno ukupno 407 ljudi. Trajekt Norman Atlantic, koji je juče išao iz grčke luke Patras ka italijanskoj luci Ancona, bio je na 60 km od ostrva Otonoj kada je poslao poziv u pomoć. Pretpostavlja se da je požar izbio na palubi za motorna vozila u trenutku kada se trajekt nalazio zapadno od ostrva Krf, prenijeli su mediji. Australijski avion koji pretražuje područje Javanskog mora u potrazi za nestalim avionom Air Asia primijetio je objekte u moru, ali još nije jasno da li je riječ o dijelovima nestalog aviona, rekao je indonezijski zvaničnik. Australijski avion uočio je objekte za koje sumnja da pripadaju nestalom avionu nedaleko od ostrva Nangaka. Šef Indonezijske nacionalne agencije za spasavanje izjavio da sve ukazuje na to da se avion koji je nestao nalazi na dnu mora. Prijevremeni parlamentarni izbori u Grčkoj bit će održani 25. januara, izjavio je grčki premijer Antonis Samaras, pošto ni danas u trećem i posljednjem krugu parlament nije izabrao predsjednika države. Prema ustavu, premijer ima 10 dana da raspusti parlament i raspiše izbore. Jedini kandidat za predsjednika, bivši evropski komesar Stavros Dimas, nije dobio neophodnih 180 glasova da bi postao šef države. Za njega je danas glasalo 168 poslanika, odnosno isti broj kao u drugom krugu glasanja. Na Palama je održana redovna skupština Smučarsko-planinarskog društva Jahorina, na kojoj su sagledani rezultati iz 2014. godine i na kojoj je donesen program rada za 2015. godinu. Tom prilikom su najuspješnijim članovima ovog društva dodijeljena priznanja i prikladni pokloni. Na redovnoj skupštini Smučarsko-planinarskog društva Jahorina usvojen je izvještaj o radu ovog društva za 2013-2014. godinu sa finansijskim izvještajem, kao i program rada sa finansijskim planom za 2014-2015. godinu. Prošla sezona je bila jako teška za Jahorinu jer je bilo malo snijega ne samo kod nas, već i u okruženju, ali uspjeli smo prošle godine da odradimo trke koje su bile bitne za naš klub i da naše takmičare najbolje što je moguće pripremimo u Austriji i Italiji gdje smo im slali na pripreme. Možemo da se pohvalimo da su naši takmičari u prošloj godini ostvarili jako, jako dobre rezultate. Milivoje Mačar u cicibanskoj kategoriji u konkurenciji od 150 evropskih takmičara, on je zauzeo odlično drugo mjesto. Imamo Marka Šljivića koji je napravio odlične rezultate
i naravno naša Žana Novaković koja je napravila istorijski rezultat na olimpijadi u Sočiju. Žana Novaković jedna je od najuspješnijih članova Smučarsko-planinarskog društva Jahorina, koja je ove godine učestvovala na zimskim olimpijskim igrama u Sočiju i gdje je napravila istorijski rezultat zauzevši 26. mjesto u slalomu. Sportski gledano 2014. godine je bila zaista uspješna za mene. Posebno mogu da budem ponosna na svoj nastup na olimpijskim igrama u Sočiju gdje sam ostvarila 26. mjesto u disciplini slalom. Tako da mislim da većinom je cijeli utisci što se tiče prošle sezone su utisci olimpijskih igara. Naravno, bilo je tu veliki broj drugih takmičenja gdje sam se pripremala za što bolji nastup na samim olimpijskim igrama. Pored Žane Novaković, najbolje rezultate u sezoni 2013-2014 postigli su i Marko Šljivić i Milivoje Mačar, kojima su od strane Smučarsko-planinarskog društva Jahorina uručena priznanja i prigodni pokloni. Pratili ste Dnevnik Prima mreže. Želimo vam ugodno večer. Narodna skupština Republike Srpske kasno sinoć usvojila budžet i ekonomsku politiku za 2015. godinu. Poslodavci i sindikat potpisali memorandum o saradnji. Izvršena primopredaja dužnosti u vladi Republike Srpske. Koalicija na nivou Bosne i Hercegovine teško će opstati, izjavio predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Poslanici Srpske liste u parlamentu samoproklamovanog Kosova napustili današnje zasjedanje. Evakuisani svi putnici sa zapaljenog grčkog trajekta, poginulo 5 ljudi. Sutra oblačno sa snijegom.